Kao što vidite iz dnevnog reda današnjeg upravnog odbora, jedna od glavnih tačaka jeste privreda u regionu u 2015. godini. Istina, prošla je već četvrtina 2016. godine i pomalo je deplasirano sada govoriti nešto mnogo o privredi 2015. godine, jer su mnogi već dali svoje ocene, između ostalog dala je ocenu i ova komora. Međutim, ovog puta mi smo omogućili privrednicima na odborima koji su održavani u zadnjih 20 dana, dali smo priliku privrednicima da iz svih znači segmenta, iz svih delatnosti, daju svoju ocenu 2015. godine i da predlože ono što misle da treba da se uključi u neki, da kažemo, željeni privredni ambijent u 2016. godini. Za to posmatranje kraja 2015. godine mi smo ovdje pripremili 7 analiza. Ti 7 analiza, kad ispojite, to je jedan dosta ozbiljan materijal koji obuhvata analizu privrednih kretanja u 2015. godini, robnu razmenu regiona u 2015. godini, zatim robnu razmenu agrara regiona u 2015. godini, zatim robnu razmenu preduzetničkih radnji u 2015. godini i onda imamo 3 materijala. Jedan se odnosi na ukupne podsticaje regionalnog razvoja u regionu Komore u periodu 2014. i prve polovine 2015. godine, jer će podaci za kompletnu 2015. godinu biti negde posle četvrtog ili da kažem oko petog meseca. I još dve, a to su strane investicije koje su prisutne, direktne strane investicije koje su prisutne u regionu od 2002. do 2000. zaključno 2015. i pregled nelikvidnosti. To je jedna nova, vrlo značajna analiza koja nam je dala odgovor na neka pitanja šta to znači kad ti neko duguje, a ti baš zbog toga što ti neko duguje ne možeš da izmiruješ svoje obaveze. Nažalost, takvih ima u ovom regionu negde oko 23% od ukupnog broja preduzeća i preduzetničkih radnji, što znači da svaki četvrti ili peti, bolje rečeno, svaki peti privrednik je na određeni način nelikvidan bio od 30 do 180 dana. To je nešto što je problem ne samo 2015. godine, to će biti problem i nadalje. Mi imamo donete propise i zakone, ali nažalost rešenje po osnovu neizmirenih obaveza po finansijskim transakcijama i pored donetih zakona nisu dale željene rezultate. I kada sve ovo ovako sada smo odradili na tih 9 odbora, tada smo sumirali neke zaključke koji bi trebali, nekih 16-17 stavki, koje bi trebale da daju neku ocenu o tome šta bi bilo potrebno u 2016. godini da se taj privredni ambijent još više popravi i da privrednici bolje iskoriste svoje kapacitete. Pod broj 1 to je, privrednici smatraju da treba da dođe do smanjenja obaveza za realni sektor. Znate, kad vi sad slušate vladu, ona malo drugačije to misli. Međutim, privrednici to najbolje znaju. Jer, nažalost, smanjenje obaveza za realni sektor je predviđeno kod novog zapošljavanja. Međutim, kod postojećih zapošljavanja, kod postojećih zaposlenih, je jako problematično kako izmiriti obavezu i kako tu obavezu sprovesti i uplatiti. Druga značajna preporuka privrednika jeste da finansijska sredstva budu pod povoljnim uslovima. Vi znate da je eskontna ili referentna kamatna stopa pala na 4,25 i da primjerno na tome su kamate sad bitno smanjene. Međutim, da biste vi danas ostvarili finansijska sredstva pod povoljnim uslovima, pod povoljnim uslovima nije samo kamata, nego procedure su toliko komplikovane da vi jednostavno dok ne ostvarite kredit pomalo ponekad izgubite volju. Treće, privrednici smatraju da bi za privredni ambijent bilo jako značajno da se iskontrolišu sve subvencije koje se daju u sistemu. Vi kad pogledate naš državni budžet, tada vidite da je 1/3 budžeta neka davanja nekome. Tu ne mislim na penzije. I pošto tu ima i ovakvih i onakvih davanja, privrednici smatraju da bi sva davanja trebala da budu davana na stvari koje treba da stvore novi rezultat. A već ako se i daju nekim drugima, onda sve te subvencije da se na neki način iskontrolišu. Povrh svega, neka četvrta preporuka jeste da se konačno završi reforma javnog sektora, da se konačno utvrdi broj
potreban broj zaposlenih u javnom sektoru i da se konačno zna šta privreda mora da snosi, jer jedino je ona ta koja stvara novu vrednost. Ono što isto tako privrednici traže jeste da poreski sistem bude stimulativan. Nažalost, u Srbiji poreski sistem nije stimulativan i on bi trebao da bude, pre nego što ostvarite rezultat, on treba da vas stimuliše, pa kad ostvarite rezultat, onda imate određenu stopu po kojoj treba da platite. Nažalost, on je sada pomalo degresivan, jer jednostavno traži od vas da vi platite poreze prema nekoj statičkoj situaciji, znači porez na imovinu, porez na neka prava, na prenos apsolutnih prava i tako dalje, što znači da to ne zavisi od rezultata, čak što više deluje deprimirajuće na rezultat. Sljedeća stvar koja je jako bitna jeste ono o čemu smo malo pregovorili, jeste preporuka privrednika da se i pored dva doneta zakona o izmirenju obaveza u sektoru finansijskih transakcija, konačno to dovede u fazu da ti doneti propisi i daju rezultat. Vi danas, ukoliko ne uspete da naplatite u 60 dana vašu prodatu robu ili uslugu od nekog ko vam duguje, teško da ćete to uspeti ako budete ako to bude pravo traženo preko ovog zakona. Vi ste to morate da radite kao i do sada, da tužite sudu i onda je to neka procedura. Umjesto da to bude nešto sasvim brže i jednostavnije. Znači, privrednici traže da se to maksimalno dovede do nekog nivoa, da izvodljivost bude primjerena i vremenu i mestu i da bude jednostavno nešto što će biti vrlo operativno. Isto tako, smatra se da kurs mora biti stabilan, jer stabilan kurs i pored toga što mala klizanja, kad malo pada dinar, on vrlo pozitivno deluje na izvoznike jer dobio više dinara, jeli? Ali je to samo na kratki rok. Znači, ipak stabilan kurs je nešto što i čak izvoznicima omogućava da ipak to sve bude u nekom zavidnom nivou. Vi znate da privrednici kazuju da se sve uvozi, to ne treba privrednici da kažu, to svi znamo, da se svašta uvozi u Srbiju, da smo potpisali sve moguće sporazume, a sistem zaštitnih mera nije uveden do kraja. Nije tačno da ne postoji sistem zaštitnih mera i privrednici smatraju da je potrebno uvesti sistem zaštitnih mera koje već postoje, koje su poznate. Evo primjera, ako se u Evropi ne koristi određene kategorije mesa, zbog čega se one u Srbiji koriste? Zbog čega se po dumping cenama uvoze u Srbiju? Nisu one otrovne. To novinari ponekad malo znaju da naduvaju situaciju pa kažu, eto, decu hranimo sa otrovima. Nije to što ima malo više kalcijuma, nije to problem. Problem je da se ne uvozi to zbog tog da zaštitiš domaćeg proizvođača. Da domaći proizvođač kad proizvede svinju, to mu može da proda. Sljedeća stvar koja je jako bitna, ako hoćemo da imamo jaku ekonomiju, jeste da privrednici smatruju da moramo stvoriti uslove za formiranje razvojne banke. Razvojna banka je jedina institucija koja može da finansira pod povoljnim uslovima investicije. Bez investicija nema novog zapošljavanja, bez novog zapošljavanja nema novog rezultata. Tako dalje, i tako gledajući dalje, privrednici smatraju da je, pošto su vrlo izvesne u današnje vreme, najizvesnije investicije u javni sektor, vidite koridor 10, pa autoput, Preljina, Čačak i tako dalje. To su investicije gde država odvaja pare. Traži se jedno sistemsko kontrolisanje tih para. Vi ste videli, juče, mislim da je ministarka Mihajlovićka obilazila taj koridor i na 27 km nije prošla jednog radnika. Što znači da postoji velika zloupotreba i tu apsolutno moraju imati određenu podršku. Privrednici smatraju da se mora uvesti i striktna primjena zakona o javnim nabavkama. Zašto? Zato što su to, da kažemo, vrlo značajna sredstva koje država izdvaja preko javnih preduzeća, preko lokalnih samouprava, preko budžeta, preko ministarstava i malverzacije, makinacije su moguće i pored najboljih propisa. Znači, stalna jedna kontrola. Povrh svega, prednici smatraju da se siva ekonomija mora suzbijati. Mi sivu ekonomiju ne možemo smatrati nekom specifičnosti samo Srbije. Ona postoji svuda. Samo je pitanje da će biti 5% vrednost visine bruto domaćeg proizvoda ili 30% kako se smatra kod nas. Nažalost, niko to nije uspeo da izračuna.
šta je i koji je iznos sive ekonomije u Srbiji, ona je značajna. Procene su da ako bi samo za 5% smanjili sivu ekonomiju, mi bismo imali, vi sada znate da je trenutno budžet u vrlo povoljnoj situaciji, mi bismo verovatno imali za 3 meseca sada neki saldo nula u budžetu, iako je on sada izuzetno za 3 meseca povoljan. Isto tako, privrednici smatraju da se mora isterati do kraja odgovornost za neplaćene doprinose za socijalno osiguranje. Znate, vi godinama su neki izbjegavali da plaćaju i PIOR i zdravstveno osiguranje, da su tu ozbiljni iznosi, da se radi o nekoliko stotina milijardi dinara i da je zbog toga i za nas koji plaćamo doprinose za socijalno osiguranje i penzijsko došlo do određenih, ajde da kažemo, smanjivanja nivoa usluga koje dobijemo. Vi vidite u zdravstvu kakva je situacija. Neću da kažem da ako hoćete nešto malo ozbiljnije morate da uzmete novčanik i da odete da se lečite, a da je neko, da li svesno, namerno ili kako, urušio sistem jer nije plaćao obavezne doprinose koje je trebalo da plaća. Isto je i za PIOR, gde nažalost penzije, više od 40% penzije ide iz budžeta, jer je jednostavno zbog neplaćanja nekih i zbog toga što su osnovice jako niske, došlo do toga da ta izuzetno ozbiljna grupa, kad kažem ozbiljna, znači radi se o 1.700.000 penzionera, koja nema velike iznose penzija, ali ih jako mnogo ima, to je jedan iznos koji drma kada se isplaćuje tih 2 dana u toku meseca. I ono što privrednici smatraju ovako više kao jednu želju, jeste da konačno mi izgradimo sistem za uspešne. Uspešni mogu da, obično se bavimo problemom, vi vidite da država sada muči se sa ovih 502 preduzeća, sa ovih 17 velikih preduzeća koje ne zna kako da izvede do kraja, i konačno privrednici regiona smatraju da je neophodno da se izrade sistemi podsticaja za uspešnost, da uspešni budu još uspešniji i da budu motor, i da kao motor povlače i one druge i da jednostavno stvaraju preduslove da mi imamo mogućnost da zaista taj period kad smo izišli iz recesije bude nešto trajnije i dugoročnije. I na kraju ono što je, ja to isto jako volim da kažem, a i privrednike se navedu, ja volim da trošim onoliko koliko imam. Prema tome, mi sada imamo vrlo pozitivan izveštaj, čuli ste vratno i premijera sinoć, da je za 3 meseca, čuli ste od Svetske banke, da su pohvale stigle, mi imamo izuzetno povoljan, ako može se uopšte reći da je deficit povoljna stvar. Čim je deficit, sama reč kaže da je to minus, ali je povoljan u odnosu na ono što je planirano. Cilj treba da nam bude da trošenje javnih prihoda bude usklađeno sa realnim prilivima tih prihoda. Znači, koliko privreda napravi, samo toliko da se troši. To je neki krajnji cilj. Nažalost, malo ekonomija to uspeva u svetu da uradi, ali to treba težiti. Najgore je ako kažete zadovoljni smo sa 190 ili 200 milijardi deficita. Zadovoljni smo ako nemamo deficit. Sada one tačke koje se tiču godišnjeg obračuna, komora ima rezultat, vrednost, ukupna vrednost komore je 106 miliona dinara. Ja to volim da kažem da je to milion evra, nešto manje od milion evra, to je vrednost komore. Pozitivno je završila prethodnu godinu, taj višak prihoda nad rashodima je negde oko 5,5 miliona dinara. Taj iznos sredstava se ne deli ni u kakve plate, on se prenosi u ovu godinu i služi za potrebe koje će se dešavati ove godine. Ova godina je godina kada se usklađuju propisi i kada praktično komorski sistem postaje jedinstven. Jedna od tačaka dnevnog reda i aktivnosti koje se moraju sprovoditi. Privredna komora Srbije je donela statut po kome je praktično urađen prvi korak ka spajanju 19 komora u jedan sistem.